Ekranizowana priča o akciji Sablja, koja se emituje na javnom servisu javnosti, je vratila u vreme njenog pokretanja posle ubistva premijera Zorana Đinđića. Ponovo smo mogli da vidimo i hapšenje pripadnika zemunskog klana, što ponovo otvara pitanje zašto nikada nisu razrešene veze tog klana sa dugogodišnjim ministrom u vladi. Zlatibor Lončar, hirurg i ministar, ima dug staž u vladi, ali ipak kraći nego u operacionoj sali. Mnogi su njegovi zahvati bili i itekako primećeni. Mnogi od njih se razlogom skrivani, a kada su otkriveni, nisu previše uticali na njega. Poput veza sa zemunskim klanom, o čemu svedoči fotografije, a najjači dokaz stoji u pravosnažnoj presudi protiv ovog klana, u kojoj sud navodi da veruje iskazima svedoka saradnika jer su u skladu sa materijalnim dokazima, piše N1. Dvojica svedoka saradnika Dejan Milenković Bagzi i Miladin Suveđić govore da je Zlatibor Lončar ne samo bio saradnik zemunskog klana, koji im je pomagao i davao opravdanja za suđenje, nego i da je ubijao ljude, da je ubijao protivnike zemunskog klana, koje oni nisu uspeli da ubiju na ulici, i to kao lekar, kaže Vuk Cvić, novinar nedeljnika Radar. Lončar objašnjava da su fotografije nastale 2002. godine nakon što je uspešno operisao oca Dušana Spasojevića, vođe Zemunaca. Pozvao me da se zahvali i da me upozna sa tada najmoćnijim političarem iz vlasti. Otišao sam, upoznao se sa tim čovekom. On insistirao i da se slikamo. Tom čoveku nije bilo baš najprijatnije, ali nije hteo da protivreči. Slikao se, bio još neko vreme, otišao, prešli smo u drugu prostoriju, ispričao je tada Lončar. O vezama ministra zdravlja sa podzemljem svedoči ugovor koji je objavio KRIK, dokazuje da je dr. Lončar 2002. godine kupio stan od supruge Sretka Kalinića, najbrutalnije gubice među Zemuncima, a posle 9 meseci ga skuplje prodao. To se desilo bukvalno 10 dana nakon smrti jednog crnogorskog kriminalca koji je umro u bolnici nakon ranjavanja na ulici, i upravo su svedoci saradnici u postupku za ubistvo Zorana Đinđića tvrdili da ga je upravo Zlatibor Lončar dovršio, da on praktično preživeo pucnjeve na ulici i da ga je on kao doktor ubio u bolnici, i svedoci saradnici su rekli da je Lončar plaćen stanom u Beogradu za to ubistvo koje je počinio, kaže Stevan Dojčinović, urednik KRIK-a. Rodoljub Milović, bivši načelnik UKP-a koji je vodio istragu protiv Zemunaca, u intervju dvojici novinara u ovom prilogu otkrio da mu je svedok saradnik Zoran Vukojević Vuk, za čije ubistvo je osuđen Zemunac Aleksandar Simović, rekao da su ga posećivali Lončar i Petar Panić kako bi uticali na njega. O ovome je Milović sastavio i službenu belešku. Snimali smo taj razgovor gde on kaže: "Znaš Ročko, kod mene je dolazio Pana, pa je onda kod njega dolazio od oca Zlatko, koji je predložio da se Vukojević vidi sa Vojom, čovekom iz Čačka. Bili su nam poznati identiteti Pane i doce Zlatka, a konstatovali smo da je Voja Ivanović, zvani Crnogorec." Vukojević mu priča da doktor dolazi sa tim Vojom, pa dolaze i Pana i opet taj Voja, predlažu Vukojeviću da stane na pravu stranu, rekao je Milović. A veze ministra Lončara idu i u pravcu Šarićevog klana. Milović je otkrio da su upravo Lončareva supruga bila posrednik sastanka sa bliskim saradnikom Darka Šarića. Na sastanak na Gelovoj gori sa Draganom Dudićem Fricom, jednim od najbližih saradnika Šarića, dovela ga je Vesna Lončar, a da ih je vozio kum Zlatibora Lončara. Vesna Lončar je supruga sadašnjeg ministra zdravlja i da je ona molila tadašnjeg direktora policije, sadašnjeg savjetnika predsjednika Vučića, da se taj sastanak održi, kaže Cvić. Lončar je kao mlad lekar sastavljao izveštaj o zdravstvenom stanju Petra Panića Pane, Vučićevog kuma, nekada Šešeljevog telohranitelja, a pre svega bliskog Zemuncima. Izveštaje doktora Lončara poslužili su Pani da odlaže suđenje. Izvor N1. Ni tužiloštvo za organizovani kriminal, koje vodi takođe javnosti nevidljivi Mladen Nenadić, ni republička javna tužiteljka Zagorka Dolovac nisu reagovali. Svaka informacija koja se pojavi, informacija koju čuju na ulici, tužilaštvo je dužno da ispita. A kamoli informaciju kada govori neko kao što je bivši načelnik uprave kriminalističke policije Rodoljub Milović, koji nije samo govorio, on čovek ima i službene beleške. Službene beleške se nalaze u tužilaštvu i nalaze se u sudskom predmetu za zemunski klan, rekao je novinar nedeljnika NIN Vuk Cvić. U izjavama za suđenje ubistvo premijera Zorana Đinđića još davne 2004. i 2006. godine
kada je Lončar bio samo mladi nepoznati lekar Kliničkog centra Srbije, svedoci i saradnici Dejan Milenković-Bakzi i Miladin Suvajđić govorili su o čuvenom doktoru Lončaru, koji je navodno bio na platnom spisku zemunskog klana jer je krajem leta 2002. godine ubio pripadnika suparničke kriminalne grupe Veselina Božovića, koji je ležao u bolnici nakon ranjavanja u pucnjavi u Žarkovu. I onda je doktor Lončar došao i rekao da je on to završio, da mu je on ubrizgao neku injekciju, nešto infuziju. Tvrdio je 23. novembra 2006. godine u specijalnom sudu Dejan Milenković-Bakzi i da je za to Lončar od Zemunaca na poklon dobio stan. Njegovo ime se nalazi u pravosnažnoj presudi gde piše da sud poklanja veru svedocima, saradnicima, njima dvojici i onda se citiraju njihovi iskazi gde se kaže da je Lončar ubijao ljude. Prisećao se tada Cvejić. Novinari Krika su došli do overenog dokumenta između Lončara i supruge Sretka Kalinića, najpoznatijeg ubice zemunskog klana, prema kom je Lončar samo 10 dana nakon ovog ubistva sklopio kupoprodajni ugovor i stan platio oko 1.900.000 dinara. Dokaze o novčanoj transakciji nikada niko nije pokazao. Također postoji iskaz ubijenog svedoka saradnika Zorana Vukovića Vuka. Njegov iskaz postoji u tužilaštvu i u policiji gde je on kaže da ga je pre nego što je ubijen dao iskaz policiji posećivao Zlatibor Lončar sa onim panom, bivšim Šešeljevim telohraniteljem koji je sada veliki prijatelj Aleksandra Vučića, rekao je tada Cvijić. Upravo je ovom kriminalcu bliskom zemunskom klanu, Petru Paniću Pani, Lončar izdavao lekarske nalaze. Prvi trag za ovu temu utro je političar Velimir Ilić u januaru 2017. godine, kada je novinarima pokazao fotografiju na kojima se nalaze ministar zdravlja Zlatibor Lončar i Dušan Spasojević, i to je tada izazvalo jako veliku pažnju medija. Krik je postavio pitanje ministru, a ministar nije dao odgovor zašto je kupio stan od supruge Sretka Kalinića 2002. godine. Nakon toga Krik je nastavio da istražuje i došao do impozantnih podataka. Interesantno je da su ovi podaci dostupni na Wikipediji u okviru odeljka Zemunski klan, gde se u delu o kontroverzama pominje i aktuelni ministar u vladi Srbije, Zlatibor Lončar. Nakon svedočenja na suđenju za ubistvo premijera Zorana Đinđića, dakle kada je Dejan Milenković-Bakzi optužio dvojicu lekara iz urgentnog centra za saradnju sa vođom Zemunaca Dušanom Spasojevićem i Miloradom Ulemekom Legijom, oglasio se i doktor Lončar. Inače, Bakzi je ovu dvojicu lekara, doktora Risovića, kojim se od 2003. gubi svaki trag, i doktora Lončara odredio kao legijne doktore smrti, koji su adekvatno zbrinjavali prijatelje zemunskog klana, ali i pomagali da protivnici brže bolje odu na drugi svet. To je bila izjava za Blic iz 30.11.2006. godine. Doktor Lončar je tada odbacio navode i rekao: priča je totalno neozbiljna, Božovića niti sam video niti sam operisao, injekcije ne dajem ja, rekao je tada Lončar u izjavi za RTS, a preneo je Blic 30.11.2006. godine. Kada je Tomislav Nikolić izabran za predsjednika Srbije, na slavlju se pojavio i Lončar, a Blic je to 23.5.2012. godine ovako opisao. Pored lidera SNS-a Tomislava Nikolića, u večeri slavlja bio je lekar Zlatibor Lončar, koji je tokom suđenja za ubistvo premijera Zorana Đinđića opisan kao doktor smrti. Na ovo je Lončar oštro reagovao. Apsolutno je neistina da sam preduzeo bilo kakvu raniju radnju u vezi smrti Veska Božovića. Ovakva gnusna laž je svojevremeno proistekla iz bolesnih umova pojedinih kolega. Kada je 13. marta 2015. godine sedmoro ljudi izgubilo život u nesreći vojnog helikoptera koji je prevozio bolesnu bebu iz Novog Pazara, Lončar je prozivan da je bio na aerodromu Nikola Tesla sa medijskim ekipama kako bi se slikao sa bebom posle sletanja helikoptera. Lončar je na to odgovorio: moja uloga u ovoj priči je bila da obezbedim transport životno ugrožene bebe od helikoptera do bolnice. Napravio sam kombinovanu ekipu. Pa za zaista verujete da iko od novinara da su ekipe čekale na aerodromu ne bih odmah objavio fotografiju ili snimak? U objavljenim izveštajima, baš kao što se najavljuje dolazak saniteta i ministra zdravlja, bio bi najavljen i dolazak novinara da ih je bilo, ističe doktor Lončar, objavila Politika 7. aprila 2015. godine. U januaru 2014. godine izabran je za člana predsjedništva SNS-a na predlog glavnog odbora SNS-a aprila 2014. godine i izabran je za ministra zdravlja. Na toj funkciji ostaje nakon izbora održanih 2016. i 2020. godine, sve do izbora nove vlade Srbije u oktobru 2022. godine, kada je za ministra izabrana doktorka Danica Grujičić.
Međutim, u maju 2024. godine formirana je nova vlada Srbije u kojoj je ponovo zauzeo funkciju ministra zdravlja. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i CEK. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.